govoreći o svetim tajnama u ovom serijalu koji je Bratstvo hrama Vaskrsenja Hristovog Hilandarskog metoha nazvalo svetotajnski život, došli smo do svete tajne sveštenstva. Kao što svi svakako znamo, sve svete tajne je ustanovio Gospod Isus Hristos. Sveti Simeon Solunski će reći da je Gospod Hristos sve svete tajne koje je ustanovio, on i na sebi ispunio. Tako da je pre nego što je zapovedio svojim apostolima pre svog slavnog vaznesenja, idite i naučite sve narode krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, on upravo sam bio kršten u reci Jordanu, iako nije bilo potrebe za tim. Sam Gospod je blagoslovio sve te tajne i utvrdio ih, a kada je reč o svetoj tajni sveštenstva, sam Gospod Isus Hristos je večni prvosveštenik i izvor svešteničke službe u Novome Zavetu. U Starom Zavetu Bog je ustanovio sveštenstvo i to sveštenstvo je bilo nasledno. U Novom Zavetu Gospod Isus Hristos je izabrao svojih 12 apostola i njima je dao vlast da otpuštaju grehe, da vezuju savest, njima je dao moć da upravljaju crkvom i da tu duhovnu vlast prenose svojim naslednicima, što su svakako sveti apostoli i činili. Postoje dva najveća dara koje je Bog po svojoj ljubavi darovao sviše čoveku. Sveštenstvo i carsko dostojanstvo, zapisao je car Justinijan u svojoj 6. noveli. Sveta tajna sveštenstva je svakako neizmerno veliki dar Boži. To je služba veća i od carske. Kako primećuje mudri car Justinijan, sveštenstvo služi božanskom, carska služba usmerava i upravlja ljudska dela. U ustrojstvu crkve su od samoga početka ustanovljena 3 sveštenstva, svaki sa svojim osobenostima i odnosom sa ostale 2 i sa vernim narodom. To su služba đakona, služba prezbitera ili sveštenika i služba episkopa. Počevši od jedinstvenog skupa apostola posvećenih u službi direktno od Gospoda, čitava 2 traje neprekinuti niz polaganja ruku na one koji se posvećuju u neki od 3 sveštenstva da bi služili svetinji oltara, odnosno svetinji nad svetima. Kako je strašno ovo mesto! Ovde je zaista kuća Božija i ovo su vrata nebeska, rekao je praotac Jakov u trepetu, pošto je na putu ka Haranu na jednom mestu usnio lestvice nebeske i čuo glas Božijeg obećanja. Suštinski, identičan osjećaj ima svaki sveštenoslužitelj koji sa strahom Božijem stoji ispred časne trpeze dok služi najsvetiju službu, svetu liturgiju. Zbog takvog trepetnog osjećaja, svetitelj našeg vremena, koji je nosio ime pomenutog praoca, starac Jakov Calikis, je tokom služenja svete liturgije najvećim delom službe stajao na 0,5 metra od časnog prestola. No, premda niko nije dostojan da priđe ili se približi da služi liturgiju Care slave, blagodaću Božijem smo udostojeni da se upravo kroz ljude posvećene u svešteni čin savršava pretvaranje darova hleba i vina u časno Hristovo telo i u časno Hristovo krv. Imali veće tajne od ove? Imali većega čuda na zemlji? A tim darom smo blagodaću Božijem darovani putem svete tajne sveštenstva. Službe episkopa i sveštenika direktno su povezane sa pastirskim delom isceljivanja duhovnih rana vernog naroda. Odatle proizilazi ogromna odgovornost
koju one nose sa sobom. Zbog toga se čak i sveti Zlatousti nerado prihvatao poziva da postane sveštenoslužitelj. Budući da je breme odgovornosti lečanja ljudskih duša ogromno i da se za njega daje odgovor na strašnom sudu. Otačko je mišljenje da kada se govori o svetim tajnama sveštenstva, o svetoj tajni sveštenstva i od ovim službama, onda oci su službu episkopa ovako definisali. Služba episkopa ima svoju trostruku ulogu, kažu sveti oci, posebno sveti Irinej Lionski i sveti Justin mučenik i filozof. On ima prvo svoju ulogu da vodi verni narod kao što je vodio Mojsije. Dakle, znamo iz Staroga Zaveta, Svetoga pisma, da je Mojsije uporno vodio jevrejski narod, iako je jevrejski narod vrlo često roptao na Mojsija. Zar nisu Jevreji roptali na Mojsija odmah pošto su izašli iz egipatskog ropstva i kad je nastupila glad, onda su oni počeli da govore, pa zar nismo mogli umreti u Egiptu bolje nego u ovoj pustinji? Zar se jevrijski narod nije klanjao teletu dok je Mojsije bio na Sinaju kako bi primio 10 Božjih zapovesti, nisu mogli da izdrže? Zar nisu roptali kako u pustinji nema vode? Zar nisu stalno gunđali na Mojsije, ali Mojsije je uporno bio njihov vođa? Tako i oci kažu, episkop, onaj koji stoluje u jednome gradu, koji rukovodi duhovni život jedne eparhije, treba svakako da bude vođa kao Mojsije. Onda kažu, druga uloga episkopa jeste da hrani narod rečju Božijom. Kako da ga hrani? Tako što će propovedati reč Božiju, evanđelje Božije. To je služba episkopa, da verni narod uvodi u tajnu evanđelja, da propoveda, da govori, da objašnjava. I treća uloga, svakako ne na trećem mestu, možda na prvom mestu, jeste da hrani narod nebeskom hranom, odnosno da bude služitelj svete liturgije. To je po otačkom mišljenju neka vrsta definisanja službe episkopa. On je onaj koji nadgleda duhovno uzrastanje jedne eparhije koja mu je poverena i za koju će svakako odgovor, kao što rekao smo, dati na strašnom sudu, koliko je brinuo da bude otac i onih velikih, ali svakako i onih malih, i onih značajnih i onih manje značajnih, i onih duhovnih i onih manje duhovnih, i onih pravednih i onih grešnika. Služba sveštenika ili prezvitera jeste svakako da prezviteri budu pomoćnici episkopu u vršenju ove velike i teške službe vođenja jednog duhovnog stada. Prezviteri jesu oni koji su u prvim vekovima pomagali episkopu dok je on poučavao i služio svetu liturgiju. Već od četvrtog veka episkopi rukopolažu prezvitere kao parohijske sveštenike koji će u ime episkopa vršiti svetu liturgiju. Svakako da su ih rukopolagali ranije, ali od ovoga perioda oni vrše svetu liturgiju sa blagoslovom episkopa, a do tog perioda, kažu mudri bogoslovi i oci crkve, da su odnosili pričešće sa jednoga mesta gde je episkop služio i pričešćivali verne kada se broj vernih svakako umnožio polovinom trećeg veka i nadalje. I đakonska služba jeste služba služitelja. Đakoni su oni koji su
služili pre svega u Jerusalimskoj crkvi za pomoć hrane, jer hrana jeste u prvoj crkvi, ranoj crkvi, bila zajednička. I Dela apostolska, knjiga koja se bavi razvojem crkve prvih vekova, govori nam o tome kako se u crkvi već na početku javio neki nesporazum, da tako kažemo, najblaže rečeno. Jelenističke udovice su mislile da se one zapostavljaju kada se deli pomoć. I onda su apostoli se savjetovali i rekli, ne priliči nama da ostavimo propoved reči Božije i da se bavimo time, nego ćemo rukopoložiti, odnosno postaviti ruke na sedmoricu ljudi, ali su postavili uslov da budu puni Duha Svetoga. I položili su ruke na njih i đakoni su tada postali služitelji, što i znači sama reč diakonos, sluga ili služitelj. Shodno starozavetnim tim sveštenim činovima prvosveštenika, sveštenika i levita, i u Novom Zavetu postoje ta tri sveštena čina. Karakteristično je da savremeni čovjek u Srbiji crkvu doživljava, iz kojeg god razloga, kao instituciju sa kojom on nema mnogo veze. Crkvu čine sveštenici i još na sve to neki se među njima zovu vladikama, da je to teško razumljivo ko je vladika, ko je sveštenik. Ako neko želi da razume i pojasni sebi tu strukturu crkve, vrlo često se zaustavlja na analogiji sa vojskom. I u njoj postoje izvesni činovi koji, osim završene vojne akademije, mnogi ne zavise od života pojedinaca koji ih nose. Pored toga, uvreženo je mišljenje sveštenstvo mora da ispunjava makar i formalno neke uslove života koji nisu obavezujući za sve vernike, a to je post, dobrota, blagost, skromnost, odlazak redovno na bogosluženje i tako dalje. Neretko je naivnost na dobrom glasu. Ali isto tako je malo Srba koji nisu sreli popa kako jede slaninu na Veliki petak. Jedno od pitanja koje se postavlja jeste i zašto nam je uopšte potreban sveštenik ili pop? Što ne možemo direktno da komuniciramo sa Bogom, a ne preko nekog posrednika koji često ima za nas neprihvatljive mane. Ili bar mislimo da ih ima, no stvari ne stoje tako. Crkva niti je sveštenički posed, niti su oni jedina odgovorna lica u njoj. Ništa manje nisu odgovorni ni ostali članovi crkve, odnosno laici. Biti sveštenik znači voljno se prihvatiti najpre priziva Božijeg na to služenje, a svakako Bog je taj koji bira onoga koji će postati sveštenik, a sveštenik je onaj koji odgovara na taj Božji priziv. Taj Božji priziv podrazumeva jednu posebnu vrstu posvećenja, ne samo u bogoslužbenom smislu kroz svetu tajnu rukopoloženja, nego svakako jednu dublju, a to je pogružavanje u tajnu krsta Hristovog, to jest žrtvene ljubavi prema bližnjima. Kao što rekao smo, u Starom Zavetu nakon izlaska iz Egipta, Mojsije i Izraeljci dolaze u podnožje Sinaja. U nekoliko navrata kada Mojsije treba da pristupi Bogu na planini, Bog upozorava Mojsija da narod ostane u okolu, to jeste u logoru koji je postavljen, jer će ih Gospod pogubiti. Iako Gospod kaže da će mu Izrael, narod koji je izbavio iz ropstva u Egiptu, biti narod izabrani i sveti, carsko sveštenstvo, nisu svi pozvani da stupe na goru bogoviđenja i da govore sa Bogom. Mojsije je posrednik. To posredništvo Mojsije raspoređuje na starešine plemena Izraeljevih, ali što je još važnije, i na svoga brata Arona, koga po Božjoj naredbi posvećuje za prvo sveštenika, njegove sinove za sveštenike i svakako još jedno pleme, levitsko pleme, da budu služitelji, da obavljaju posebna bogoslužbena zaduženja u skini. Dakle, sveštenici su bili ti koji su ispred naroda prinosili žrtve
i bogoslužili. Da bi to činili, postojao je posebno posvećenje, bilo je rezervisano, kao što rekao smo, nasledno za Arona i njegove potomke. Za ostale Izraelce pristupanje bilo kojem od delova skinije koji je samo za posvećene i one koje je Bog odabrao da služe pred njim, značilo je smrt. Bilo da je Bog bio taj koji je ubijao ili je bilo zapoveđeno da se takvi pogube, samim tim sveštenstvo se označilo kao posebni stalež mimo ostalih. Koliko je u tome ležala privilegija, toliko je bila i dužnost da kultne, bogoslužbene potrebe Izraeljaca samo oni ispunjavaju. A bogosluženje je u Starom Zavetu označavalo vidljivu i ličnu privrženost svakog Izraeljica koji je zavetu koji je sa Bogom sklopljen na Sinaju. Zbog te službe, kako nam govori Sveto pismo Starog Zaveta, Levijevo i pleme i Aronovi sinovi njihovi potomci nisu dobili zemlju u nasleđe, već su svi bili dužni da ih izdržavaju. U hrišćanstvu sve što se desilo u Starom Zavetu, posebno oko ove svete tajne sveštenstva, je protumačeno tipološki. Sveštenik je tajanstvena slika Hrista kao posrednika između Boga i čoveka. Žrtve koje se prinose u Starom Zavetu su najava i praslika Hristove krsne žrtve prinete na Golgoti. Kada je došao Gospod, svakako sve što je bilo u Starom Zavetu vezano za ovaj kult, bilo je ukinuto. Jedini i istinski sveštenik čitavog ljudskog roda, jer niko drugi do ovaploćeni Sin Boži, koji je svoje svešteno dejstvo i svešteno služenje krunisao prinevši samoga sebe na žrtvu na Golgoti. Dakle, on je, kao što čitamo u liturgijskim molitvama, taj koji se prinosi, a u isto vreme i taj koji prinosi. A Sveti Jovan Zlatousti će reći, sveštenik ili episkop ili đakon koji Bogu služe, oni su tu samo oni koji pozajmljuju Hristu svoje ruke, svoj glas, svoje telo, taj koji svešteno služi, taj koji posvećuje i osvećuje, jeste sam Gospod Isus Hristos. I upravo slika samoga Gospoda Isusa Hrista, bogoslovski, jeste episkop koji sedeći na tronu ikonizuje samoga Gospoda Isusa Hrista i simbolički ga predstavlja, a svešteno služitelji okruženi, koji su okružili u saprestolju, kako se zove deo oltara, episkopa jesu ikona apostola, a đakoni su upravo slika ili ikona anđela koji povezuju narod sa nebom, sa oltarom. Oni uzimaju od naroda darove koji narod donosi i predaju u ruke episkopa da ih episkop prinese Gospodu Bogu, da ih osveti i da prizove Svetoga Duha, da ti darovi budu osvećeni i budu posvećeni. Tokom prvih vekova svakako da je episkop bio taj koji je bio svešteno služitelj. Međutim, kada se hrišćanstvo oslobodilo okova progona koji su bili prisutni tokom 250 godina, susreći se sa jelinizmom i sa raznim teorijama i sa raznim drugim kultovima, hrišćanstvo je svakako uticalo preko episkopa, preko velikih svetih otaca koji su bili episkopi, da se helenska ili jelinska misao hristijanizuje. I ta misao jeste i bila hristijanizovana. Episkopi su oni koji su rukovodili, koji su postavljali, slali misionare u razne delove
još uvek neprosvećenog tog paganskog sveta. U našem narodu postoji vrlo često kritika na sveštenike, na sveštenoslužitelje. Svakako da ta kritika vrlo često je neosnovana. Sveštenoslužitelji ognjene revnosti svakako su nam potrebni svakom vremenu. Kao što je bio naš savremenik starac Jakov pomenut na početku. Samo sveštenosluženje je oganj koji gori, a ne sagoreva. I svaki sveštenoslužitelj je dužan da u sebi razgoreva blagodatni dar koji je dobio na rukopoloženju. Takav trud Gospod ne ostavlja praznim, jer on jeste došao da baci oganj da ga razgori u nama, kao što Gospod kaže, a zapisano je u Lukinom evanđelju. Šta se događa kada sveštenoslužitelj prepusti blagodati Božiju da ga potpuno preuzme, govori nam savremenik, jedan uzvišeni i veliki sveštenoslužitelj, sveti Jovan Pastir Kronštanski. Taj naš savremenik se potpuno predao sveštenoj službi, prethodno učinivši sve što do njega stoji da se za nju pripremi. Pošto se na taj način otvorio za usavršavajuće dejstvo blagodati Božije i pošto je bio odlučan da do kraja ispunjava volju Božiju, od ognja nestvorene blagodati koji je primio i sam je postao oganj. Pojava samo jednog takvog ognjenog sluge svetinje oltara je dovoljna da se pokrene kompletan crkveni život kada se on uljuljka u spoljašnje aktivnosti, birokratske odnose i protokolarne forme. Zato se svakda treba moliti Gospodu da pošalje revnosne poslanike na svoju njivu, žeteoce, koji će ognjen svoje revnosti zagrijati sve nas koji smo duhovno ohladneli. U naše vreme, kao što rekao smo, postoje kritike koje su stalno upućene na sveštenoslužitelje. No isto vreme to je kritika upućena vernog narodu iz koga ti sveštenoslužitelji i potiču. Zbog toga je čuveni rumunski starac Arsenije Boka na prigovore vernog naroda upućene sveštenstvu odgovorio pitanjem: da li ste zatražili od Gospoda makar jedno dete da ga posvetite službi Gospodu? Otac Arsenije je podsjetio nezadovoljne da su sveštenici njihova deca i da su ih takve rodili i vaspitali, i na kraju poručio: trebaju vam bolji sveštenici, rodite ih. Sveta tajna sveštenstva jeste jedan veliki i odgovorni čin i poziv da Gospodu služimo sa potpunom revnošću. Ali kako bi sveštenoslužitelji mogli da ovaj poziv ispune do kraja, svakako potrebna je i podrška carskog sveštenstva, to je svaki kršteni i miropomazani hrišćanin. Svaki kršteni i miropomazani hrišćanin na svetoj tajni krštenja je u stvari rukopoložen da bude laik. To ne znači u onom svetovnom smislu laik da nije upućen u nešto, već laik znači da je pripadnik carskog sveštenstva. Da zaključimo, sveta tajna sveštenstva nije poseban stalež u crkvi Božjoj, to je jedan od tih darova Duha Svetoga, a darovi Duha Svetoga daju se svakome od pravoslavnih hrišćana koji su kršteni i miropomazani u crkvi Božjoj, a sam Gospod je rekao da kome se više da, od njega će se više i tražiti.